Kaže uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala u 18., 19. i 20. ajetu sure El Isra: Men kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك مهذورا. Onome ko želi ovaj svijet, mi mu brzo dajemo što hoćemo i kome hoćemo, ali ćemo mu poslije džehennem pripremiti u kome će se osramoćen i odbačen peći. Allah Dželešanu govori o dvije vrste ljudi. Imaju, kaže, ljudi koji žele dunjaluk. Kaže, mi ćemo im dati dunjaluk. Mi ćemo im dati dunjaluk. Otvorit ćemo im riznice dunjaluka. Ali nakon toga, kaže, džehennem u kojim će se kažnjavati. Nakon toga dolazi druga kategorija, a oni koji žele ahiret. I kaže, trude se. I oni su mu'mini. Njima ćemo podariti ahiret. Pa, braćo, moja draga i cijenjene sestre, znači, nemojte da nas zavara. Kada vidimo čovjeka, ne klanja, ne posti, vara, kriminal, krade, i ide mu, ima dunjaluka, kako njemu ide? Ama dunjaluk uzvišeni Allah daje onome koga voli i onome koga ne voli. Moramo to znati. Ne smije nas zavarati kada vidimo čovjeka koji ne robuje Allahu. Allah mu dao dunjaluk, kako njemu ide? Ama to je dunjaluk. Allah Dželšanu kaže onome ko želi ovaj svijet. Mi mu brzo dajemo što hoćemo i kome hoćemo, ali ćemo mu poslije džehennem pripremiti. Aha, ima druga kategorija. A onaj ko želi onaj svijet i trudi se da ga zasluži, a vjernik je, trud će mu hvali je vrijedan biti. Svima njima i jednima i drugima dajemo darove gospodara tvoga, a darovi gospodara tvoga nisu nikome zabranjeni. Druga kategorija, oni koji žele ahiret. I trude se. Wa huwa mu'min. I vjeruju Allaha. Allah njihov trud vidi. Biće nagrađeni. Pa nemojte, braćo moja draga, ovaj kuranski ajet je jedna velika formula. Ljudi se dijele u dvije kategorije. Imamo ljude koji žive za dunjaluk. Ne interesuju gospodar, ne interesuju propisi, nema kod njih haram, nema kod njih halal. Sve je kod njih halal, nekada se oni u tom svom halu spuštaju na nivo koji je gori od nivoa životinja i stoke. Zašto? Oni ne vjeruju u ahiret, oni ne vjeruju u sudnji dan, oni ne vjeruju u džehennem niti džennet. Allah im daje dunjaluk. Evo, ali kaže njih čeka džehennem. Imamo drugu kategoriju koji želi onaj svijet, ali wasa'a laha sa'yaha, trude se. Ne možemo mi dobiti ahiret nakon na lijepe oči. Ahiret se dobiva trudom. Wa huwa mu'min, ali on vjeruje, on se trudi, on želi ahiret i vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala, njihov trud uzvišeni Allah će nagraditi. Pa insan ne smije da bude zaveden, ne smije da bude zbunjen. Kada vidi insana, Allah mu otvorio riznice. Pogledaj koliko ima, milioni, milijarde, jahte, fabrike. A ne vjeruje u Boga. To je, znači, to je samo dunjaluk. Doći će kažnjavanje na ahiretu.